Na predstojećoj sjednici Skupštine grada Bijeljine odbornici će razmatrati predlog odluke o pojeftinjenju vode i kanalizacije. Gradski odbor PDP-a očekuje od lokalnih vlasti da ispune u potpunosti obećanje koje su ranije dali, da voda pojeftini za 30%, a ne kako sada predviđeno za 10%. U prijedlogu ove odluke je znači navedeno da to bude samo 10%, što znači da građani neće biti ispoštovani, odnosno da ta obećanja od strane gradonačelnika i ljudi iz vodovoda neće biti ispoštovana. I to je prvi projekat koji je trebao da se realizuje na osnovu sporazuma Milora Dodik i Mićo Mići, znači prvi projekat koji treba da se realizuje u ovoj godini apsolutno neće biti ispoštovan. Govoreći o planiranom budžetu za iduću godinu, Marković kaže da je on manji za preko 10 miliona maraka u odnosu na postojeći. Sve pozicije u budžetu drastično su smanjene. Slična situacija u svim gradskim odjeljenjima, navodeći kao primjer stambeno-komunalno odjeljenje koje će umjesto sadašnjih 16 miliona na raspolaganju imati svega 8. Marković je dodao i da su budžetska sredstva za poljoprivredu prepolovljena. Kada je u pitanju poljoprivreda, koja je između ostalog jedna od najbitnijih grana, kada je u pitanju sama Sembirija, znači 4 miliona su bila u budžetu za 2020. godinu, a naše poljoprivredne proizvođače i poljoprivrednik iduće godine očekuje nešto malo više od 2 miliona. Duplo je prepolovljen budžet, što je sama poruka poljoprivrednim proizvođačima što ih očekuje u 2021. godini. PDP je zatražio skupštinskih organa da se na predstojećoj sjednici sa dnevnog reda skine tačka o regulisanju imovinsko-pravnih odnosa vezano za zemljište, na kojem je predviđena izgradnja nove sportske dvorane, a koje se nalazi u blizini tržnog centra Robot, jer grad treba da uplati poljoprivredno dobro Sembirija 1,2 miliona maraka na ime upisa u vlasništvo, što je mnogo, smatraju u ovoj stranci, i dodaju da će u protivnom krenuti sa potpisivanjem peticije i osporavanjem ove odluke. I u SDS-u se protive ovoj odluci. Šta je se dešavalo u prethodnom periodu u PD Sembiri, imajući u vidu da dugovanja koja su imali u prethodnom periodu više od 10 miliona konvertibilnih maraka, kako je moguće da su vršili ulaganje od 1.165.000 konvertibilnih maraka kojima treba grad Bijeljine da im isplati, ako nisu recimo u prethodnom periodu imali plate za radnike i ako su doprinosi za radnika koji su tamo zaposleni kasnili i još mnogo drugih tu pitanja se nameće i zaista mi ćemo insistirati da se navedena tačka sa dnevnog reda skine. U PDP-u i SDS-u najavljuju potpisivanje peticija građana ali i drugu pravnu borbu protiv, kako kažu, loših odluka aktuelne vlasti.